Sa ljepotama spomenika prirode i pećine Orlovača, jedne od najljepših u Bosni i Hercegovini, ove kao i prethodne godine, posjetioce će upoznavati i mladi vodiči koji su svoje zanimanje za pećinu iskazali još kao osnovci, članovi školskih sekcija geografije. U početku smo, kao što i danas vodimo, grupe na otvaranju sezone i kasnije kad je i poslije. Zatim, recimo, mogu se pohvaliti jer sam prvi od svoje grupe koji je imao posebno speleološko istraživanje u drugom dijelu Orlovače. To je bilo sad u četvrtak 12. aprila. Otišao sam sa grupom starijih, bio sam tu, da kažem, jedini iz svoje grupe i mogu se time pohvaliti. Mladi su veoma aktivni i u istraživanju pećine Orlovača. Ovih dana učestvuju u iskopavanju kostiju pećinskog medvjeda, dalekog pretka mrkog medvjeda koji je u pećini živio prije 16.000 godina. Posao istraživača, kaže 12-godišnji Njegoš Skokić, nije lak, ali je interesantan. Nije toliko teško, ali treba imati dovoljno strpljenja da se to uradi, zbog toga što te kosti su jako stare i prilikom tog čišćenja može doći do lomljenja tih kostiju. Pronađene su tri lobanje, od te tri lobanje dvije su bijele i jedna je crna lobanja, ali crnu boju je dobila, ona je bila bijela, ali pošto je bila izložena kiselniku, ona je pocrnula. Pećina Orlovača je dobro posjećena, a angažovanjem mladih vodiča broj posjeta će biti i veći, kaže stručni saradnik za kulturno-istorijska i prirodna dobra opštine Pale, Mladen Samardžić. Ističe da je za bolju posjećenost ovog bisera prirode neophodno urediti infrastrukturu, kao što su prilazni put, parking, suvenirnica. Ta infrastruktura je stvarno neophodna za turiste, kako i za đake, tako i za ostale ove jele pojedinačne posjete koje bi nama bile od velikog značaja. Naravno, suvenirnica, svi mi koji odemo negdje želimo da ostavimo trag u našim životima sa tim suvenirima i to je stvarno neophodno. Ali prvo se naravno mora riješiti taj prilazni put i parking, načelnik je obećao. Izdvojeno je, određena sredstva su izdvojena i mi očekujemo za nekih desetak dana da ćemo početi sa asfaltiranjem parkinga pred pećinom i to će biti samo dio, a nastavak se očekuje i u toku ljeta. Znači, želimo prije svega da uredimo pristupni put i da damo podršku na realizaciji kompletnog osvjetljenja pećine i svega ostalog što će pomoći prije svega kulturnom centru, odnosno čitavoj opštini Pale, da se ova pećina promoviše na način kakav dolikuje. Otvaranje turističke sezone u pećini Orlovača značajno je za kompletnu turističku ponudu grada Istočno Sarajevo. Jer ovdje dolazi veliki broj ekskurzija, prolaznika i turista, sigurno smo mi prepoznatljivi po njoj, kao što sam rekao, jer je jedna od najljepših destinacija. U pećini Orlovača istraživači su pronašli kosti pećinskog medvjeda, dalekog pretka mrkog medvjeda koji je u pećini živio prije 16.000 godina, a pećina je i stanište najugroženije grupe sisara u Evropi, slijepog miša. Pećina Orlovača udaljena je od Pala 10, a od Sarajeva 15 km. Sa svojim stalaktitima, stalagmitima i halaktitima, rijetkim ukrasima, oblikovanim hemijskim i mehaničkim djelovanjem vode, spada u najljepše pećine u Bosni i Hercegovini.